Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Dobro, vi? Evo, dobro. U blizini Đakovice, na imanju porodice Redža, zahvaljujući entuzijazmu jednog od njenih članova i bezgraničnoj ljubavi prema životinjama, formiran je zoološki vrt. Ljubazni domaćin Hisni Redža dočekao nas je na ulazu u svoje životinjsko carstvo. Ono što smo odmah uočili je neizmerna ljubav koju Hisni pruža životinjama. Saznali smo da je tako otkad zna za sebe, što potvrđuje i raznovrsnost životinja u njegovom zoološkom vrtu. Na ideju o osnivanju zoovrta Hisni Redža je došao tokom svog boravka u inostranstvu. Svim životinjama poklanja podjednaku pažnju, ali posebnu ljubav poklanja jednoj životinskoj vrsti – vukovima. Unë këto pe cek edhe pe tregoj historinë teme, të shpifilimit. Započet ću sa istorijom ovog zoovrta. Moje interesovanje za životinje je počelo sa 5 godina. Držao sam golubove, kokoške. Još od malena sam maštao o vukovima i zahvalan sam Bogu što sam uspeo da ostvarim svoj san. Jednom od vukova dao sam ime Trump. To je jedan znak zahvalnosti američkom narodu i svi svetski mediji su posjetili ovaj zoološki vrt i preneli. Oko godinu, ne mogu tačno da se setim, ali kao što sam i prethodno rekao, moje interesovanje za životinje vlada od moje 5. godine. Ideja ime ka filluar kur kam qenë në Zvicër, unë i kom pa në për vend. Ideje su potekle tokom mog boravka u Švajcarskoj i ostalim evropskim zemljama. Dakle, tu sam gledao kako se ophode prema životinjama, kako sa velikom ljubavlju vaspitavaju svoju decu, kako da se ophode prema životinjama i da ih vole, da ne treba da diraju životinje, da ih napadaju. Posle rata sam odlučio i naravno imao mogućnosti da sakupim životinje i napravim zoološki vrt. Falë Zotit e pata atë mundësinë vetë njohë edhe kom arrit mi mbledh këto gjana kaq të bukura dhe kam edhe nuk ka kurrë gjë të keqe për vendin tim, për shtetin tim në Kosovë. Koliko trenutno životinja ovde ima? Jel se zna cifra? Vidim da ovde imate veliki broj... Si numër janë dikon 2000... Trenutno je 2600 životinja u zoološkom vrtu, a što se raznih životinskih vrsta tiče, ima ih 110. Të ndryshme, si racë të ndryshme i janë dikon 120. Koliko je teško voditi računa o ovim životinjama? Treba dosta hrane nabaviti za njih. Ide zima, znamo da vidimo ovde i da ima i različitih vrsta koji dolaze sa različitih kontinenta. Naprimjer, tu su i nojevi kojima sigurno treba malo toplije vreme, tu su razne druge vrste pernatih životinja i ovih drugih. Disa emisione që më kanë ftuar në media ose... Mnogo puta sam u raznim medijima istakao, posao koji obavljam je težak jer ima mnogo posla, ali zahvaljujući velikoj ljubavi i volji nije mi teško. Ustajem u 5 ujutru i do uveče obavljam sve ono što je potrebno i najsrećniji sam. Teško je za održavanje, jer još nemam finansijsku pomoć sa strane, osim iz dijaspore, koji mi šalju putem žiro računa i posetilaca, jer da nije njih, ne bih mogao da održavam. Zoti edhe e bëj më shumë knaqësi dhe nuk e kam problem deri në mbrëmje. Ja u kushtoj këty në sanave dhe jam njeri më i lumtur që egzistoj. Sigurno najpopularniji stanovnici ovog zoološkog vrta jesu vukovi koji se nalaze iza nas. Možete nešto da nam kažete o njima? Ovde ima, koliko ja vidim, 2 para vukova, je tako? E vërtet është se ujtë jenë më të mirë këtu që në kopsh, se i kam pse se unë e kam... Istina je da su najinteresantniji vukovi u ovom zoološkom vrtu. Rekao sam vam i na početku da su oni bili moj san, ali opet, zahvalan sam Bogu da sam svoj san ostvario i uvek sam naglašavao da ih volim kao decu i mislim da u tome nema ništa loše. Ovde je trenutno 7 vukova, različite starosne dobi, od 3 meseca do 5 godina.
Oni su veoma disciplinovani. To su divlje životinje. Bilo ko od posjetilaca da dođe, oni su mirni, disciplinovani, jer sam dosta radio sa njima. Zahvaljujem se svim svetskim medijima koji su posjetili ovaj zoo vrt i vidjeli da i mi na Kosovu volimo životinje i brinemo se o njima. Vi ste možda jedan od retkih ljudi kojima je pošlo za rukom da vuka pripitome, je tako? Për me bo një trajnim duar, për me sene duhet shumë... Potreban je dug vremenski period za pripitomljavanje vuka, ali ono što stalno naglašavam je da su potrebne ljubav i volja da se brine o njima. Vidim da ovdje imate i psa, šarplaninca. Da li je bolji čovjekov prijatelj pas ili vuk? Shumica nuk e kanë tash për shembull ukin. Mnogi ne drže vuka i mogu da kažu da je pas najbolji čovjekov prijatelj. Za mene je vuk, ako znaš kako da se ponašaš sa njim. Ovdje vidim vi radite i neke stvari kojima ne polaze za rukom svima. Vi ste uspjeli da pripitomite vuka, ulazite kod njega. Zanimljiva stvar je bila što kod šarplaninca spava mali vuk. Stada ovaca branili šarplaninci upravo od vukova, a sada vidimo da vuk i šarplaninac zajedno spavaju. Kultura, respekti. Kultura i poštovanje svugde u svetu se cene, kao i ljubav iznad svega, i kod ljudi i kod životinja. Ali ja sam uspeo da ovom zoološkom vrtu stvorim harmoniju, pružajući im bezuslovnu ljubav. Za mjesec dana sam spojio šarplaninca sa vukom i svi su se začudili. Kod mene je sve moguće, ja to radim sa ljubavlju i voljom. Vidim također imate i domaćih životinja, imate ovdje također i krave, imate konja, je tako? Koliko imate vremena da se posvetite i domaćim životinjama kao i ovim divljim? Këtu pun edhe pushim nuk ka. Ovdje odmora nema. Prvo krenem sa čišćenjem i ishranom pernatih životinja, a na kraju završavam sa vukovima zbog njihovog jako specifičnog mirisa. Vidim ovdje imate dosta skromne uslove gdje žive ove životinje, ali opet sa druge strane njihovi uslovi su dobri, zadovoljavajući uslovi života. Da li ste možda planirali da proširite ceo zoo vrt? Nema dovoljno sredstava, znam šta je sve potrebno, ali stvarno nema mogućnosti. Nadam se da ću u budućnosti imati uslova kako bi ovo ujedno bio lep i prostran zoo vrt. Koliko često imate posetioce ovdje koji dolaze, koji vole životinje? Sigurno su ne samo sa Kosova, nego iz celog regiona. Imamo dosta posjetilaca koji dolaze iz Evrope, bilo ih i iz Amerike. Svi su zadovoljni. Najvažnije je što svima izlazimo u susret i informišem ih o svemu. Vi ste poštovali ove mere dok je trajala koronavirus i onda u to vreme niste imali posjetioce ovdje u zoološkom vrtu, tako? Od 12. marta sam zatvorio zoo vrt. Bilo mi je teško, prvo iz finansijskih razloga, ali moje znanje, dobro upravljanje, hvale dijaspori i ubrzo će biti otvoren. Sigurno i gradu Đakovici znači puno što, da kažemo ovdje u samoj okolini Đakovice postoji ovakav zoološki vrt. Najzainteresovanije su deca i ja sam uvijek tu da ih naučim kako da se ponašaju prema životinjama. Imamo razne posjetioce iz Makedonije, Preševa, Crne Gore, iz Srbije. Jako je bitno razumijevanje, volja i ljubav. Najvažnije je volja. Napravit ću i veterinarsku stanicu za lečenje životinja, kako bi svim životinjama mogla da bude ukazana medicinska pomoć. Među stanovnicima ovog vrta ima i onih iz porodice papkara, sa rogovima koji se bitno razlikuju od onih iz porodice šupljorožaca. Ova rasa koju imam je azijska. Ona je rasa koja menja rogove. U maju mesecu, najkasnije do 10. maja, njemu opadaju rogovi. Obeležje ove vrste su rogovi koji imaju različite oblike i uglavnom ih imaju samo mužjaci. Građeni su od koštane supstance i svake godine rastu iznova. U određeno doba godine odbacuju rogove i kratko po odbacivanju počinje rast novih.
Ova rasa živi oko 70 godina. Za posetioce jesu zanimljivi nojevi koji se ovde nalaze. Ta janë shumë interesant strumcat pse se Interesantno je da nojevi u zoološkim vrtovima mogu da budu opasni i agresivni. Treba biti oprezan svakako. Kod mene su mirni i pitomi. Oni su se uklopili u ovaj ambijent i umiljati su. Naši posjetioci im prilaze i ne plaše ih se. Svi su zadivljeni mojim pristupom, jer nije samo vukom, jelenom, konjem, psom, već i kornjačama, sa nojevima kao sa svim životinjama. Ja im se posvećujem i volim ih. Hvala Bogu što mi je podario ovu osobinu. Ja ovo radim sa zadovoljstvom i ljubavi. Eto vidite kako mi prilaze. Osjećaju, znaju da su mi dragi. Hvala Bogu na svemu što im je pružio do sada. Ovo sam sanjao još kao dete da imam svoj zoološki vrt i zadovoljan sam. Rekao sam i ranije i sada ponavljam. Želeo bih da zaštitim i ptice i uzet ću neku vrstu specijalne dozvole, da tako kažem, kako bih mogao da pomažem, ma gde god se oni nalaze. Za sve one koji žele da dođu da posjete moj zoološki vrt, dobrodošli su, bez obzira odakle dolaze. Moj zoološki vrt je otvoren za sve, kao i svi zoološki vrtovi širom Evrope. Zahvaljujem od srca svim posjetiocima i svim medijima koji dolaze ovde kod mene. Prilikom posete ovom zoološkom vrtu i nakon razgovora sa njegovim vlasnikom, uverili smo se da i one životinje koje su neprijatelji u prirodnom staništu ovde mogu zajedno, kao i da one od kojih zazire većina nas umeju da uzvrate ljubav koja im se pruža.